Grad Užice nastavlja sa aktivnostima čiji je cilj unapređenje energetske efikasnosti u gradu i unapređenje kvaliteta životne sredine. Kroz ove aktivnosti građanima se nude podsticaji da svoj životni prostor učine energetski efikasnijim. Javni poziv koji je raspisan 7. oktobra sprovodi se kroz projekat Čista energija i energetska efikasnost u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Za ovaj projekat opredeljeno je 36 miliona 250 hiljada dinara za ovu godinu i poziv je otvoren do 31. decembra, ali će realizacija projekta trajati do 2027. godine, te će novi konkurs biti otvoren već od januara 2024. godine. U samom javnom pozivu stoje zamena spoljne stolarije, postavljanje termičke izolacije spoljnih zidova, postavljanje termičke izolacije ispod krovnog pokrivača ili tavanice, zamena neefikasnih ložnih uređaja kotlovima na gas i zamena neefikasnih ložnih uređaja kotlovima ili pećima na pelet. Uz ovu meru mogu da se koriste i mera koja je naglašena zamena, da kažem, cevne instalacije, odnosno grejne instalacije koja sama po sebi ne može da ide već uz zamenu ložnog uređaja. Zatim sledi ugradnja toplotnih pumpi, zamena postojeće i ugradnja nove cevne mreže, ovo što sam i pomenula, ugradnja solarnih kolektora i ugradnja solarnih panela, gde je neophodna tehnička dokumentacija kao 10. mera. Drugi javni poziv koji je u okviru projekta koji se sprovodi u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Evropskom bankom za obnovu odnosi se na energetsku sanaciju stambenih višeporodičnih zgrada priključenih na sistem daljinskog grejanja. Za ovaj projekat sama Republika Srbija je izdvojila 50 miliona evra za kredit, odnosno u okviru ovog kredita koji dobija od strane Evropske banke i obezbeđeni su, da kažem, grantovi 20% od strane Evropske banke za obnovu i razvoj, 30% od strane Republike Srbije, odnosno samog Ministarstva rudarstva i energetike. Je cilj ovog javnog poziva u stvari prikupljanje prijava zainteresovanih stambenih zajednica za energetsku sanaciju stambenih i stambeno-poslovnih zgrada radi stvaranja uslova za izradu tehničko-ekonomske i pravne studije koja će se finansirati bespovratnim sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj. Također, kada je reč o prvom javnom pozivu i energetskoj sanaciji porodičnih kuća i stanova, građani mogu konkurisati za dve pojedinačne mere, a razlika u odnosu na prethodne pozive jesu raspoloživi paketi mera gdje je subvencionisanje veće. Javni poziv za energetsku sanaciju stambenih zgrada otvoren je do 20. novembra, a pravo konkurisanja nemaju zajednice koje su u objektima pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture.